Radost se ogledala na licima mladih takmičara. Naporno treniranje nije bilo uzaludno. Dobili su priliku da se ogledaju sa vršnjacima iz cele Evrope. Bacačica kugle Katarina Gačević prethodnih godina bila je na ovom takmičenju sa kojeg nosi samo lepe uspomene. Tamo je mnogo lepo. Družimo se svi na tom takmičenju. Što se tiče rezultata, pa očekujem možda prvih pet ove godine. Za razliku od nje, Stefan Maksimović odlazi prvi put. Pun je samopouzdanja i želje da se u Šabac vrati sa medaljom. U Italiji ću trčati 600 metara. Mislim da ćemo tamo lijepo istrčati i da će nam biti dobro. Selektor ekipe Borko Antonić ističe da rezultat nije toliko važan koliko prilika da dečaci i devojčice nastupe na jednom ovakvom takmičenju. Pošto na ovom takmičenju, kao što znate, učestvuje 23 ekipe svih gradova evropskih, tako da imamo tu čast da i mi, pored Beograda i Srbije, učestvujemo na ovom odličnom takmičenju. Grad Šabac je pre 4 godine dobio poziv da nastupa na ovom mitingu i od tog trenutka postao je redovan učesnik, kaže Vesna Živković, članica gradskog veća zadužena za sport. I mi nastavljamo tu tradiciju jer to su baš one naše nade koje treba jednog dana da budu dobri atletičari. To su klinci 2002. 3. 4. godište i mi jednostavno želimo da se oni oprobaju na međunarodnoj sceni. Znači nisu bitne medalje, bitno je da oni probaju i osete kako je se takmičiti na nekim velikim takmičenjima. Bez obzira što rezultat nije u prvom planu, očekuje se da, kao i prethodnih godina, mladi atletičari donesu neku od medalja sa mitinga u Majanu.